Želimo vam dobro večer. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Jedan od najvažnijih datuma nove srpske istorije je 9. januar, istaknuto na prijemima koje je predsjednica Srpske priredila povodom Dana Republike. U 2019. godini najniža plata u Srpskoj bit će 450 maraka, odlučila vlada Srpske. Okupljanja grupe Pravda za Davida treba da budu pred tužilaštvom. Ja ću se priključiti, kaže Dodik. Istina je u interesu svih, istakla Cvijanovićeva. Djeci iz istočnog Sarajeva i ove zime besplatno skijanje na Jahorini. Osnovan opštinski odbor Demokratskog saveza Sokolac, predsjednik Ljubomir Erić. Vozilo kosovske policijske službe udarilo u kombi, povrijeđeno 10 srpskih đaka. Ukrajinska vojska granatirala područje Luganska. Sutra pretežno sunčano. Povodom 9. januara Dana Republike, predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović danas je u Palati Republike organizovala prijem za predstavnike Ustavnog suda Republike Srpske, pravosudnih organa, Ministarstva unutrašnjih poslova, Akademije nauka i umjetnosti, boračke kategorije te brojne druge delegacije iz javnog i političkog života Srpske. Cvijanovićeva istakla da Srpska sigurnim koracima ide u budućnost, izrazila uvjerenje da će 9. januar biti obilježen svečano i dostojanstveno. Predstojeći Dan Republike je prilika da pokažemo da smo uvjereni u Republiku i njenu budućnost, ali da se zajedno radujemo tome danu. Naše institucije pokazuju kapacitet i u stanju su da prevazilaze probleme, istakla je predsjednica Željka Cvijanović u svom obraćanju. Ona je naglasila da u novu godinu ulazimo sa stabilnom finansijsko-ekonomskom situacijom. Mislim da će biti uspješnija godina nego u prethodnom periodu, s obzirom da smo stabilizovali sistem, da nemamo nikakvih dugovanja, da smo sveli na sasvim prihvatljive mjere našu zaduženost, da smo uspjeli da obezbedimo najveći broj zaposlenih u prethodnom periodu, da su svi drugi makroekonomski pokazatelji dobri. Prema tome, ja očekujem od nove vlade da će nastaviti da radi i dalje svoj posao, dakle, u kontinuitetu, reći ću, da ovo što smo uspjeli u prethodnom periodu napraviti jedna polazna osnova. Premijer Srpske Radovan Višković rekao je da će vlada nastaviti da radi na očuvanju Republike Srpske i poboljšanju standarda građana. Ja sam više nego sretan što i pored svih pritisaka koji se dešavaju skoro svakodnevno prema našim zvaničnicima na raznim nivoima, mi ostajemo privrženi Republici Srpskoj i to će biti naš jedini i osnovni cilj u narednom periodu. Današnjem prijemu prisustvovao je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je u izjavi novinarima istakao da je 9. januar i pored silnih osporavanja dokaz da srpski narod ne odustaje od svoje istorije. I svi oni koji poštuju naš Dan Republike i koji budu na našim važnim manifestacijama, poštovat ćemo i mi njihovo, poručio je Dodik. Republika je pokazala sposobnost da gotovo nemogućim uslovima politički egzistira, da zaustavi i odbaci intervencionizam međunarodnog faktora, koji je bio smrtonosan za Republiku Srpsku, svjesni da taj pritisak neće odustati i neće stati i svaka pružena prilika da se demontira Republika Srpska bit će iskorištena od strane njenih neprijatelja. Zato je važno da budemo ovdje posvećeni ideji koja je nacionalna, narodna, istorijska je važna za srpski narod na ovim prostorima i zato sam ja kao srpski član predsjedništva upravo tu da sa najvažnijim ljudima u Republici Srpskoj, a i onim običnim u narednim danima, budem zajedno u obilježavanju Dana Republike. A iz organizacije koja je učestvovala u stvaranju Srpske kažu da u narednoj godini očekuju poboljšanje položaja ove populacije. Očekujemo zaista vrlo ozbiljne razgovore po pitanju rešavanja preostalih problema koji se uglavnom odnose na dio oko 12.000 nezaposlenih demobilisanih boraca. Pored toga ostaje rešavanje statusa organizacije. Naš predlog je da u budućem zakonu stoji da status od javnog interesa ili kako će već biti nazvan, da može obezbediti organizacija koja zastupa 51% i više populaciju. Današnjem prijemu u Palati Republike prisustvovale su i delegacije penzionisanih generala Srpske, Asocijacije stvaraoci Republike Srpske, Udruženja vojnih penzionera u Oružanim snagama BiH i Organizacije starješina Vojske Republike Srpske, Ministarstva odbrane, ali i sportskih organizacija, studenata te kulturnih radnika.
Pripadnici policijske uprave Banja Luka od utorka do danas uhapsili su 5 osoba osumnjičenih da su napali policajce 25. decembra tokom protesta u centru Banja Luke i nanijeli im tjelesne povrede. Potvrđeno je za Radio Televiziju Republike Srpske. Prema nezvaničnim informacijama slobode su lišeni Borislav Zeljić, Petar Perduv, Rajko Topić, Brane Milošević i Rade Šljivić. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je danas da je okružno tužilaštvo u Banja Luci zarobilo predmet o stradanju Davida Dragičevića. Govoreći o okupljanju grupe Pravda za Davida, Dodik je rekao da treba da idu pred tužilaštvo i da tamo treba da stoje. Ja tražim da tužilaštvo radi svoj posao. I tražim i bit ću onaj koji ukoliko ubrzo ne bude i prvi put to reći, i pokoliko brzo ne bude odluke, tužilačke odluke u ovom slučaju, ja ću pozvati građane pred tužilaštvo da izbacimo iz njihovih kancelarije, jer oni ne rade dobro svoj posao, nek misle što god hoće. Oni su bili ti dužni da objasne javnost o čem se ovdje radi, a ne da ja objašnjam javnost ili bilo ko drugi. Prema tome, za mjesec dva dana, ukoliko te odluke ne bude, ja ću pozvati građane da dođu pred tužilaštvo, pa ćemo onda vidjeti na koji način oni mogu da rade svoj posao. Ovo je nedopustivo, hoću i ovo da kažem. Tužilaštvo i pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj kreirala međunarodna zajednica. Ona je ista koja je sada pokušava da traži neku odgovornost. I predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović očekuje od nadležnih pravosudnih institucija da radi svoj posao u slučaju stradanja Davida Dragičevića. Ističe da je u interesu svih da se dođe do pravde i istine. U interesu nas jeste da se dođe do pravde upravo onako kako to Roditelj traže. U interesu je da se dođe do istine, ali ja se bojim da postoje mnogi koji upravo sprečavaju da se dođe i do istine i do pravde i da to koriste za određenu političku manipulaciju. E to je ono što mene brine. I naravno slika koja se pravi, vještačka i tako dalje. Ja sam, naravno kao odgovoran čovjek, moram još prodala mnogo svima koji znam da pravi odlično. Bila sam mnogo situacija u kojima policajci koriste samo svoje tijelo, a ne ruke. I upravo zbog toga što su svjesni i oni osjetljivosti situacije. Prema tome moramo imati mi podjednake aršine. Ja očekujem od institucija da rade svoj posao. Ja očekujem da policija radi svoj posao, naravno tužilaštvo da radi svoj posao i naravno da je tužilaštvo to gdje trebamo tražiti odgovore za brojne, dakle, manipulacije koje su se desile vezano za ovim događajem. I ja naravno se ne slažem s tim da se političari na bilo koji način miješaju u bilo čiju tragediju, a pogotovo da je zloupotrebljavaju. Ali reći ću, ja sam vidjela da ta zloupotreba postoji. I nisu pomogli ni opozicionari, ni njihove izjave, ni ono što god da su radili. Dakle, nisu pomogli. Nije nesrećnoj porodici Dragičević, da koji ponovo kaže, ja njih ni za što, niti osuđujem, niti zamjeram. Mnogo puta sam bila njihova tema, slušala sam nazive razne koje su mi prepisivani i sve je to sasvim u redu, sasvim ih razumijem. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik komentarisao je današnju izjavu člana predsjedništva BiH Željka Komšića, koji je rekao da će Zoran Tegeltija, kandidat za predsjedavajućeg savjeta ministara, dobiti njegovu podršku ako prihvati odluku predsjedništva BiH u vezi s akcionim planom za članstvom BiH u NATO-u. Komšić je naveo da ne zna šta će uraditi ostala dva člana predsjedništva BiH, Milorad Dodik i Šefik Džaferović. On je u poziciji da, evo sa SDA-om ne mogu da se napravi dogovor oko vlasti na nivou federacije, pa time to znači ne mogu na nivou Bosne i Hercegovine, a onda mu djeluje da bi mogao da kupi neki poen kod stranaca, pa da onda tvrdi to. Svi stranci, i kad je bio gospodin Salimen zamjenik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, ja sam kao predsjedavajući u završnoj riječi rekao, gospodine, ovdje nema konsenzusa za NATO i molim vas, nemojte nositi nikakvu drugu poruku odavde. Ta odluka se ne može donijeti. I ovo je veoma jasno. I jasno je to i gospodinu Komšiću. I jasno je i njemu želim da poručim. Meni je najmanje stalo da funkcioniše Bosna i Hercegovina. I veoma prikupljam napor da to nešto uradim na tom planu. Ali ovo što ja, moj politički stav nije ili moja politička želja nije u tom usmjeren. Ja sam imam obavez po zakonu da tamo se pojavim i zato idem. Ta priča oko NATO-a, oko srpski narod se ovdje predijeli. Došao je, onda kada je donošena ta odluka nije bilo slobode. Bio su taj zakon o vojsci gdje postoji ta klauzula u zakonu i nametno visoki predstavnik, vi to znate svi.
Ali u jednom trenutku se narod srpski oslobodio ovdje, Republika Srpska došla u poziciju da odlučuje sebi, a to čini u zadnjim godinama, mi smo rekli nećemo to. Nećemo iz niza razloga. A najvažniji razlog je to što zbacali bombe ovdje na nas. Na Sokocu je sinoć osnovan opštinski odbor Demokratskog saveza Demosa, a za predsjednika izabran Ljubomir Erić, koji je ranije bio predsjednik opštinskog odbora DNS-a. Osnivačkoj skupštini prisustvovao i predsjednik Demosa Nedeljko Čubrilović, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Spominko Stojanović, predsjednik regionalnog odbora Demosa Sarajevsko-Romanijske regije Aco Stanišić i brojni gosti. Predsjednik opštinskog odbora Demosa Sokolac Ljubomir Erić rekao je da je raniji opštinski odbor DNS Sokolac među prvima u Republici Srpskoj odlučio da kolektivno pređe u Demos, partiju koja je nova na političkoj sceni. Tako su, kaže Erić, dali punu podršku Nedeljku Čubriloviću, predsjedniku novoformiranog Demosa. Demos na Sokolcu već ima 100 novih članova. Radit ćemo ubrzano, punim kapacitetom, tako da u narednom periodu mi očekujemo negdje još 300-400 novih članova. To je kapacitet negdje za 3 do 4 odbornika, znači dajemo sebi prioritetan zadatak da u narednom periodu lokalni izbori budu kao cilj. Radit ćemo maksimalno, danonoćno. Erić je naglasio da će Demos promovisati politiku u kojoj ne vladaju tajkuni. Gdje je novac mjerilo vrijednosti, nego jednostavno hoćemo da smo jedna narodna stranka, da smo stranka centra i da ćemo pun doprinos. Nadam se isto tako da će vrh stranke maksimalno nas podržati. Predsjednik Demosa Nedeljko Čubrilović rekao je da je ova stranka nastala kao iznuđeno rješenje i da ova politička opcija ima dobru perspektivu. Ja se nadam da ćemo kao politička stranka unutar Republike Srpske i Bosne i Hercegovine već na lokalnim izborima pokazati svoju pravu vrijednost. Naš cilj već na tim lokalnim izborima da budemo dio skupštinskih, da sjedimo u skupštinskim klupama u svim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj. Čubrilović je istakao da opštinski odbor Demosa Sokolac prati novu političku opciju od početka, da je među prvima krenuo tim putem i pokazao drugima kako to treba i kako može kada to ljudi žele. Izrazio je nadu da će na ovom putu članstvo Demosa ostati jedinstveno i naglasio da su problemi u DNS-u u kojem su donedavno bili nastali onog trenutka kada je počela tajkunizacija stranke. Naše članstvo sigurno će ići putem koje imaju put stranke centra, desno orijentisane, potpuno nacionalno osviještene. Vodit ćemo politiku kompromisa, politiku zajedništva, politiku jedinstvenog rješenja za srpski narod u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, ali i za sve građane, nikad na štetu drugih. Čubrilović je uvjeren da će Demos ostati parlamentarna stranka s obzirom na to da i sada ima 4 poslanika koji čine jedan nezavisni klub u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Naveo je da Demos trenutno ima oko 60 odbornika u lokalnim skupštinama i više od 70 članova bivšeg glavnog odbora DNS-a koji su aktivni u Demosu. Osnivačkoj skupštini opštinskog odbora Demosa Sokolac prisustvovali su poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Spominko Stojanović, predsjednik regionalnog odbora Demosa Sarajevsko-Romanijske regije Aco Stanišić i brojni gosti. Vlada Republike Srpske donijela je danas odluku prema kojoj će visina najniže plate u Srpskoj u narednoj godini biti 450 maraka. Vlada je razriješila Gorana Todorovića dužnosti direktora bolnice Srbija Istočno Sarajevo na lični zahtjev i imenovala Nebojšu Šešlju za vršioca dužnosti direktora na period od 60 dana. Vlada Srpske usvojila je informaciju o potrebi obezbeđenja sredstava za organizaciju Evropske zimske olimpijade mladih EOF 2019 i zadužila Ministarstvo financija da u 2019. godini za tu svrhu obezbijedi 1,5 milijuna maraka. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić potpisao je danas ugovore sa predstavnicima opština Istočnog Sarajeva o besplatnom skijanju za djecu tokom predstojeće zimske sezone. Akcija se provodi drugu godinu, a prošle sezone na Jahorini je skijalo više od 11.000 djece sa područja Istočnog Sarajeva.
Cilj akcije je popularizacija skijanja među našim najmlađim sugrađanima, navode iz Olimpijskog centra Jahorina. Predstavnici Olimpijskog centra Jahorina ističu da je akcija besplatnog skijanja za djecu sa područja istočnog Sarajeva izuzetno značajna, izražavaju nadu da će Jahorinu posjetiti više mališana nego prošle godine. Cilj nam je bio da vratimo djecu na planinu, da djeca zavole planinu, da je dožive kao svoju i da odrastaju na njoj. Danas ćemo potpisati ugovor kojim će sva djeca iz ovih opština imati besplatno skijanje, u stvari omogućen ski pas od strane Olimpijskog centra Jahorina i mi stvarno želimo da se društveno odgovorno ponašamo, želimo da što više mališana dođe na planinu, da iskoristi tu mogućnost, a sa druge strane, bez naših partnera, bez opština i grada, ne bismo mogli sami to da organizujemo. Prošle godine Sarajevsko-Romanijska regija je zaista, kako žanovski rečeno, procvjetala. Glavna ključna dva događaja su bila upravo procvat Olimpijskog centra Jahorina i izgradnja bolnice Srbija u istočnom Sarajevu. Za oba ova projekta, ja evo sad i kao građanin istočnog Sarajeva i kao predsjednik nadzornog odbora želim da se zahvalim čovjeku koji oba dva projekta pokrenuo, to je tadašnji predsjednik Republike, a sadašnji predsjedavajući predsjedništva gospodin Milorad Dodik. Načelnici opština koje su u sastavu grada istočno Sarajevo izrazili su zadovoljstvo potpisanim ugovorima i zahvalili rukovodstvu Olimpijskog centra Jahorina za provođenje akcije besplatnog skijanja. Imali smo situaciju koja je imala dobar odjek u lokalnom stanovništvu. Vođeni tom pričom ove godine ponovili smo, izvukli smo određene pouke šta treba doraditi umeđu vremenu i mislimo da ove godine možemo samo imati još bolju situaciju i da ćemo znati da je iskoristimo. Kad je u pitanju opština Skolac, roditelji, građani Skolca su prezadovoljni sa akcijom koja je vođena u prošloj godini. Možda smo u jednom momentu i prednjačili u odnosu na sve ove ostale lokalne zajednice sa brojem djece koja su koristila besplatan ski pas. Mi se nadamo u narodnom periodu da će još na Trnu imati još jedan značajniji razvoj kad je u pitanju turizam i da se zahvalim Olimpijskom centru na ovakvoj akciji, ona je bila i prošle godine, jer mi smo jedna mala lokalna zajednica koja nema puno djece. Potpisivanju ugovora prisustvovala je i pomoćnik ministra trgovine i turizma Republike Srpske Dragana Ristić, koja je istakla da resorno ministarstvo u potpunosti podržava ovu aktivnost. Ministarstvo trgovine i turizma u vladi Republike Srpske iz godine u godinu izgrađuje i podržava politiku brige o svojim građanima, a naročito kada je u pitanju najmlađa populacija. I mi u ministarstvu smo zaista svjesni koliki je značaj bavljenja ovim zimskim sportom za razvoj naše djece, koliko je to od značaja za njihovo zdravlje, za njihovu socijalizaciju. I zbog svega ovoga ministarstvo će uvijek da podržava ovakve projekte. Protekle sezone na Jahorini skijalo je više od 11.000 djece sa područja istočnog Sarajeva. Cilj akcije je popularizacija skijanja među našim najmlađim sugrađanima, a besplatan prevoz za sve mališane koji izraze želju za skijanjem obezbijedit će grad istočno Sarajevo. Skupština grada istočno Sarajevo usvojila je danas budžet za narednu godinu u iznosu od 14.887.000 maraka. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Nenad Vuković rekao je da će budžet u okviru kojeg je kredit od oko 5.300.000 maraka u suštini ostati na nivou ovogodišnjeg od oko 9 miliona maraka. Gradonačelnik Vuković je istakao da je budžetom grada istočno Sarajevo predviđeno 70.000 maraka za pomoć zdravstvenim ustanovama. Naveo je da se gradska skupština zaključkom obavezala da će tokom naredne godine intervenisati sa 10.000 maraka za potrebe koje iskaže bolnica Srbija. Najavio je i da će u narednoj godini biti realizovano oko 20 projekata na području svih 6 opština u sastavu grada, za što je novac obezbijeđen dijelom kredita u iznosu od oko 3.300.000 maraka. Odbornici SNSD-a bili su uzdržani prilikom glasanja o gradskom budžetu.
razlog zašto je klub odbornika SNSD-a bio uzdržan kod usvajanja ovog prijedloga budžeta je taj što smo imali određene amandmane na budžet, a oni su se odnosili na određen iznos koji je trebao biti obezbijeđen za bolnicu Kasindol za izmirenje, odnosno pomoć u nekim tekućim stvarima. Taj prijedlog, odnosno amandman kluba odbornika SNSD-a djelimično je usvojen i to je osnovni razlog zašto je klub odbornika SNSD-a bio uzdržan kod usvajanja ove odluke. Nekih drugih većih primjedbi na sam budžet nismo imali. Kad se radi o komunalnim taksama, smatramo da je to nešto što u narednom periodu zavređuje pažnju iz razloga što često građani svih opština grada Istočno Sarajevo imaju pogrešne informacije i u nedoumici su šta je to komunalna taksa, šta je to komunalna naknada, ko je plaća, u kom iznosu. To su neke stvari o kojima u narednom periodu treba uprava grada Istočnog Sarajeva sa upravama opština koje participiraju u gradu da razgovara, da se usaglase stavovi i da se to jednostavno u narednom periodu poštuje. Skupština grada Istočno Sarajevo danas je usvojila program rada Skupštine i gradske uprave za narednu godinu i odluku o odborničkoj naknadi i naknadi članovima radnih tijela. U Istočnom Sarajevu danas je organizovan privredni skup na kojem je učestvovalo oko 100 privrednika iz Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Iliđe, s ciljem jačanja lokalnih privrednika, rasta investicija, zaposlenosti i povećanje ukupne privredne aktivnosti. Skup je organizovan na inicijativu Privrednog savjeta Istočnog Novog Sarajeva radi uspostavljanja uspješne poslovne saradnje javnog i privatnog sektora, kao i poboljšanja položaja malih i srednjih preduzeća u istočnom dijelu Republike Srpske. Koordinator Investiciono-razvojne banke za istočni dio Republike Srpske Branislav Subotić istakao je da je ovo prilika da privrednici sa područja Istočnog Novog Sarajeva i Istočne Iliđe upoznaju o nekim novinama, a prvenstveno onima koji se odnose na proširenje namjene od povećanja maksimalnog iznosa zajma do povećanja perioda otplate. Iznosi maksimalnog zajma su omogućeni start-up privrednicima, znači privrednicima koji tek pokreću svoju proizvodnu aktivnost, kao i licima koja se odlučuju da se bavi mikrobiznisom u poljoprivredi, znači prije bio iznos do 50.000, trenutno je to pola miliona, 12 godina je maksimalni rok otplate, kamatne stope znači su snižene, omogućena su neka umanjenja, znači kroz ispunjavanje određenih uslova koja su precizirana pravilima plasmana. Viši stručni saradnik za lokalni razvoj Republičke agencije za mala i srednja preduzeća Marko Kakuća istakao je da se realizuje veliki broj aktivnosti i dodao da je saradnja sa privrednim subjektima sa ovog područja zadovoljavajuća. Pošto se najveći dio aktivnosti provodi putem, da kažemo, javnih poziva, odnosno ostavlja se transparentan proces svim zainteresovanim da budu uključeni i u određenim projektima je bilo već subjekata sa područja ove dve opštine koji su bili korisnici, bilo finansijske, bilo tehničke podrške. Opštine Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa predstavljaju specifično područje, jer na nešto manje od 80 kvadratnih kilometara površine okupljaju veliki broj privrednih subjekata. Najveći izazov je upravo kako obezbijeti sredstva za nastavak investicija naših lokalnih preduzeća i kako zaposliti dovoljno kvalitetnih ljudi i novih i održati one postojeće ili eventualno dodatno obučiti postojeće. Sve to će dovesti do toga da se stvori jedna možda u okviru njihovih ponuda možda neki novi proizvodi ili nove usluge koji do sada nisu bili, a koji će biti konkurentni na bilo našem lokalnom tržištu, što možda nije toliko u fokusu ovoga nego na nekim širim tržištima, pa čak i izvoznim tržištima. Da, opština Istočna Iliđa čini sve što je u njenoj moći da stvori takav privredni ambijent koji će pomoći da privredni subjekti koji trenutno rade na Istočnoj Iliđi se razvijaju. Na skupu u Istočnom Sarajevu osim privrednika učestvovali su i predstavnici Investiciono-razvojne banke Republike Srpske, Republičke agencije za mala i srednja preduzeća, Zavoda za zapošljavanje Srpske, Garantnog fonda Srpske, Područne privredne komore Istočno Sarajevo i predstavnici poslovnih banaka iz Istočnog Sarajeva. Danas je u Sokocu otvorena 20. poslovnica kompanije DOO Onogošt. Riječ je o modernom marketu površine 600 kvadratnih metara. Tokom svečanog otvaranja marketa kupcima su bile dostupne razne pogodnosti.
U ulici Cara Lazara u Sokocu danas je otvoren novi maloprodajni objekat kompanije DOO Onogošt. Prodavnica broj 12 premještena je u moderni market, čime su se otvorila i nova radna mjesta. Objekat se nalazi na površini od 600 kvadratnih metara i u svom asortimanu imamo oko 11.000 artikala. Za svoje kupce danas smo priredili posebne pogodnosti prilikom kupovine. Tu su degustacije poznatih brendova, imamo posebne nagrade za naše kupce shodno njihovoj kupovini, zatim snižene artikle, preko 100 artikala sniženih do 50% pored redovnog kataloga. Ovom prilikom želela bi u ime vlasnika firme Onogošt i u ime svih radnika da čestitam našim kupcima predstojeće novogodišnje i božićne praznike i da ih pozovem da svoju prazničnu kupovinu obave upravo u Onogoštu. Svi zaposleni u firmi Onogošt će se potruditi da naredna kupovina, svaka njihova naredna kupovina bude što bolja i da imamo zadovoljne kupce. Brojni građani prisustvovali su svečanom otvaranju novog Onogošt marketa i izrazili veliko zadovoljstvo. Danas znači prilika da se vidi nešto lijepo kod nas u Sokolcu, a istovremeno prilika da ovu porodicu Nogoštić spomenemo i u nekom drugom pravcu. To je porodica koja voli sport, a pošto sam ja iz reda sporta, a istovremeno sarađujem sa vama, mogu da kažem da smo sačuvali bokserski klub Glasnac Sokola zahvaljujući firmi Onogošt. Nogoštić je pravi privrednik. Inače, bio po prosveti, bio je i tamo dobar i svaka čas. Kompanija DOO Onogošt, čija je djelatnost trgovina na veliko i malo, ima 20 maloprodajnih objekata na području opština Sokolac, Palehan, Pjesak i Istočno Sarajevo, u kojima je trenutno zaposleno 170 radnika. Desetoro srpskih srednjoškolaca iz sela Donja i Gornja Brnjica povrijeđeno su jutros u Gračanici, kada je u kombi kojim su se vozili do škole udarilo vozilo kosovske policijske službe. Udes se dogodio na kružnom toku u Gračanici, kada je vozilo kosovske policijske službe tokom preticanja jednog vozila udarilo u kombi kojim su djeca prevožena do škole, rekao je komandir policijske stanice u Gračanici Bratislav Trajković. Povrijeđeni učenici su zbrinuti u hitnoj službi u Lapljem selu kod Gračanice i nisu životno ugroženi. Policijski džip odjednom je skrenuo u našu traku i udario nas tamo. Bilo nas je kod 20-ak, možda i više. Srednjoškolci, tako? Srednjoškolci, da. I si isto povrijeđena? Da, imam nagnječenje i hematom. Policijski džip, oni su bili u civilu, došli su, izašli su, pitali su na albanske da li ima povređenih nekog. Ja sam rekao, dobro je, hvala Bogu, nema mnogo povređenih, imali, ne mnogo, i oni su bili povređeni. Jutro su 6:30, došlo je do saobraćajnog udesa, minibusa i policijskog auta, pri tome je došlo 11 povređenih, vozač i još 10 povređene dece. Od toga dvoje smo primili na hospitalizaciju, povredu glave i ove natkolenice, dočim su ostali sa lakšim povredama, kontuzijama, vraćeni kući. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, komentarišući izjavu Hašima Tačija da je Priština spremna za nastavak dijaloga iako je Srbija genocidna država, poručio je da možete samo da se zgadite i nad onim koji to izgovara i nad onim što je izgovoreno. Pa kada vam to kaže neko ko je osumnjičen za vađanje organa Srbima u žutoj kući, kada vam to kaže neko ko je aktivno učestvovao u tome da se 220.000 Srba protera sa Kosova i Metohije i da se nikada ne vrate, kada vam to kaže neko ko je aktivno učestvovao u tome da se od dolaska međunarodne zajednice na prostor Kosova i Metohije do danas ubije preko 1.000 Srba i da nema ni jednog jedinog osumnjičenog, odnosno osuđenog za tako nešto, kada vam to kaže neko ko ne zna da su u Starom Gradskom streljano 16 Srba, kada vam to kaže neko ko se pravi da ne zna da je dignut autobus u vazduh sa Srbima, da je ubijen dvogodišnji
godišnji Danilo Cokić, onda možete samo da se zgadite i nad onim koji to izgovara i nad onim što je izgovoreno, ali da pitate međunarodnu zajednicu, a dokle će moći da sluša da se tako nešto govori, da se tako nešto kaže u Srbiji. Ja ću vas podsjetiti da je bilo pokušaja da srpski narod okrivi, osudi, čak i na Savetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija kao genocidan, da to nigde nije prošlo, pa čak ni u Haškom tribunalu. Iza svijeta. U eksploziji koja se rano jutros dogodila ispred crkve u centru Atine, ranjen je policajac, javljaju grčki mediji. Do eksplozije došlo ispred crkve Sveti Dionisije u atinskom kraju Kolonaki oko 5 sati ujutro po lokalnom vremenu, prenosi Reuters. Kako navodi, povrijeđeni policajac prevezen je u bolnicu, a policija je zatvorila tu oblast. Iz svijeta još nekoliko vijesti. Ukrajinska vojska dva puta je granatirala teritoriju Luganske narodne republike u posljednja 24 časa, saopšteno je iz Narodne vojske Luganska. U saopštenju je navedeno da su granatirani naselje Donjecki i spomenik princa Igora. Vojska je u napadu koristila minobacače i manje oružje, javio je TAS. Posljednji sporazum o prekidu vatre postignut je na sastanku trilateralne kontaktne grupe za pronalaženje rješenja za sukobe u Ukrajini, koji je održan u Minsku. Prekid vatre stupio je na snagu pred početak nove školske godine. Strane su se od početka sukoba saglasile oko prekida vatre 20 puta, ali se kršenje primirja nastavlja. Američki predsjednik Donald Trump zajedno sa suprugom Melanijom nenajavljeno je posjetio američke vojnike u Njemačkoj. U povratku iz Iraka Trump je sletio u vazduhoplovnu bazu Rammstein, gdje se rukovao, razgovarao i fotografisao sa vojnicima. Neki od njih nosili su kačkete sa napisom "Učinimo Ameriku ponovo velikom", koje je Trump potpisivao. Američki predsjednik prethodno je posjetio bazu na zapadu Iraka, što je bila njegova prva posjeta američkim vojnicima u inostranstvu. Obje posjete bile su nenajavljene, prenose mediji. Oko vulkanskog ostrva Anak Krakatau, čija je erupcija najvjerovatnije izazvala tsunami u kojem je prošlog vikenda poginulo najmanje 430 osoba na ostrvima Sumatra i Java, proširena je zona zabrane od 5 km oko ostrva. Agencija za vulkanologiju je podigla nivo upozorenja na erupciju vulkana Anak Krakatau na drugi najveći stepen, prenosi Associated Press. Erupcija vulkana u subotu uveče dovela je do toga da se dio ostrva u Sunskom prolazu uruši u more, što je izgleda izazvalo tsunami s talasima višim od 2 metra. Radarski podaci sa satelita koji su prikazani u slikama pokazuju da se vulkan Anak Krakatau drastično smanjio nakon erupcije u subotu. Agencija za meteorologiju ranije je saopštila da nadgleda erupciju vulkana Anak Krakatau, dok su olujno vrijeme i visoki talasi nastavili da pogađaju to područje. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer. Jedan od najvažnijih datuma nove srpske istorije je 9. januar, istaknuto na prijemima koje je predsjednica Srpske priredila povodom Dana Republike. U 2019. godini najniža plata u Srpskoj bit će 450 maraka, odlučila vlada Srpske. Okupljanja grupe Pravda za Davida treba da budu pred tužilaštvom. Ja ću se priključiti, kaže Dodik. Istina je u interesu svih, istakla Cvijanovićeva. Djeci iz istočnog Sarajeva i ove zime besplatno skijanje na Jahorini. Osnovan opštinski odbor Demokratskog saveza Sokolac, predsjednik Ljubomir Erić. Vozilo kosovske policijske službe udarilo u kombi, povrijeđeno 10 srpskih đaka. Ukrajinska vojska granatirala područje Luganska. Sutra pretežno sunčano.